Kada je Srbija nabavila kineski protivvazdušni sistem HQ-17AE, jedno pitanje se gotovo odmah pojavilo među ljubiteljima vojne tehnike. Može li HQ-17AE da obori Rafale? Na prvi pogled odgovor deluje jednostavno. Imamo modern kineski raketni sistem. Sa druge strane nalazi se jedan od najmodernijih evropskih višenamenskih borbenih aviona. Ali u stvarnosti ovo nije pitanje ko je jači. Ovo je pitanje taktike, tehnologije, radara, elektronskog ratovanja i načina na koji funkcioniše moderna protivvazdušna odbrana. Da bismo odgovorili na ovo pitanje, prvo moramo razumeti šta su zapravo HQ-17AE i Rafali. Šta je HQ-17AE? HQ-17AE je kineski samohodni raketni sistem kratkog dometa, razvijen na osnovu iskustava stečenih sa ruskim sistemom TOR M1, ali sa kineskom elektronikom, radarima i komandnim sistemima. Njegova osnovna namena nije da štiti celu državu. On štiti ono što je najvažnije na terenu: komandna mesta, aerodrome, mostove, jedinicu u pokretu, radarske položaje, raketne sisteme većeg dometa. Drugim rečima, HQ-17AE predstavlja poslednji zaštitni prsten oko važnih objekata. Ministarstvo odbrane Srbije navodi da sistem može da otkriva, prati i gađa avione, helikoptere, bespilotne letelice, krstareće rakete i druga vazdušna sredstva iz mesta i u pokretu kao deo višeslojne protivvazdušne odbrane. Kako radi HQ-17AE? Za razliku od sistema velikog dometa kao što je FK-3, HQ-17AE je projektovan da reaguje veoma brzo. Njegovo vreme reakcije meri se u svega nekoliko sekundi nakon otkrivanja cilja. Sistem objedinjuje više funkcija na jednom vozilu: radar za osmatranje, radar za praćenje i komandni računar lanca raketa. To znači da može veoma brzo da pređe iz marša u borbeni položaj. Prema javno dostupnim podacima, rakete HQ-17 imaju domet približno 1,5 do 20 km, maksimalnu visinu dejstva oko 10 km, brzinu oko 3 maha, a namijenjeni su za presretanje brzih i niskoletećih ciljeva. To odmah govori jednu važnu stvar. HQ-17AE nije napravljen da uništava neprijateljske avione stotinama kilometara daleko. Njegov posao počinje tek kada se cilj približi zaštićenoj zoni. Šta Rafale čini posebnim? Rafale je višenamenski borbeni avion generacije 4,5. Njegova najveća prednost nije samo brzina, nije ni naoružanje. Njegova najveća snaga jeste kombinacija senzora. Pilot istovremeno dobija podatke sa AES-a, radara, elektrooptičkog sistema elektronskog ratovanja spektra, komunikacije sa drugim avionima. Sve te informacije računar objedinjuje u jednu sliku bojišta. Pilot zato mnogo lakše uočava pretnje nego kod starijih aviona. Rafale može da leti brzinom do oko 1,8 maha, nosi širok spektar raketa, vazduh-vazduh i vazduh-zemlja i projektovanje za dejstva u uslovima snažne protivvazdušne odbrane. Da li Rafale može da izbegne HQ-17AE? Ovde dolazimo do najvažnijeg dela. Mnogi zamišljaju vazdušnu borbu ovako: radar otkrije avion, raketa poleti, avion bude oboren. Ali stvarnost izgleda potpuno drugačije. Pre nego što Rafale uopšte uđe u domet sistema kratkog dometa, posada će pokušati da otkrije radarsko zračenje, proceni položaj PVO sistema, izabere rutu sa najmanjim rizikom, koristi elektronske protivmere, po potrebi dejstvuje sa bezbednije udaljenosti odgovarajućim naoružanjem. S druge strane, posada HQ-17AE nastojaće da ostane što manje uočljiva, da zauzme položaj u pravo vreme i iskoristi kratko vreme reakcije sistema. To postaje igra između senzora i protivmera. Da li HQ-17AE može fizički da obori Rafale? Da. Ako se Rafale nađe unutar zone dejstva, bude uspešno otkriven, praćen i zahvaćen, HQ-17AE je projektovan upravo za gađanje borbenih aviona. To je jedna od njegovih osnovnih namena. Ali to ne znači da će svaki pokušaj biti uspešan. Na uspeh utiču brojni faktori: visina leta, brzina, pravac prilaska, elektronsko ometanje, reljef, vremenski uslovi i koordinacija sa drugim sistemima. Zbog toga nijedan ozbiljan vojni analitičar neće reći da jedan sistem uvek pobeđuje. Zašto HQ-17AE nikada ne deluje sam? Jedna od najvećih grešaka jeste posmatrati jedan PVO sistem izolovano. Savremena protivvazdušna odbrana funkcioniše kao mreža. Na većim daljinama mogu da rade sistemi srednjeg dometa, na manjim udaljenostima dolaze sistemi poput HQ-17AE. Još bliže objektima mogu biti sistemi veoma kratkog dometa ili topovsko-raketni sistemi. Sve to povezuju radar i komandni centri. Upravo zato Ministarstvo odbrane HQ-17AE opisuje kao deo višeslojnog štita, a ne kao samostalno rešenje. Šta pokazuju savremeni sukobi?
Ratovi poslednjih godina pokazali su jednu važnu lekciju. Ni najbolji avion nije nepobediv, ali ni najbolji PVO sistem nije nepogrešiv. Moderni lovci koriste elektronsko ometanje, precizno navođeno naoružanje, podatke sa drugih platformi, pažljivo planirane rute leta. Istovremeno, savremeni PVO sistemi postaju mobilniji, brže menjaju položaj i sve bolje sarađuju sa radarima i drugim jedinicama. To znači da se vazdušni rat danas mnogo više vodi između mreža senzora nego između pojedinačnih aviona i raketa. Zaključak. Dakle, mogu li srpski HQ-17A da obore Rafale? Mogu, jer su projektovani da gađaju borbene avione koji uđu u njihov domet. Ali pitanje nije da li sistem to može u teoriji. Pravo pitanje je da li će Rafale uopšte dozvoliti da se nađu u situaciji u kojoj HQ-17A može efikasno da ga gađa. Na moderno bojištu pobedu retko odnosi jedan avion ili jedan raketni sistem. Prednost ima ona strana koja bolje poveže radare, izviđanje, elektronsko ratovanje, komandovanje i obuku ljudi. Zbog toga bi eventualni susret HQ-17A i Rafala bio mnogo više sukob dve različite vojne filozofije nego jednostavan dvoboj rakete protiv aviona. Za još videa poput ovih, lajkujte ovaj video i zapratite nas.